Budve. Posebno želim pozdraviti predstavnike Direkcije za razvoj malih i srednjih preduzeća i predstavnike sredstava informisanja koji će ove naše susrete učiniti vidljivim za širu društvenu zajednicu. Sada na izmaku jedne teške poslovne godine koja je uprkos svemu bila uspješna za Jadranski sajam, zajedno sa Direkcijom za razvoj malih i srednjih preduzeća odlučili smo umjesto klasične sajamske manifestacije organizovati poslovne susrete. Tom prilikom ocijenili smo poslovni ambijent i činjenicu da veliki broj malih i srednjih preduzeća je već učestvovao na našim sajamskim manifestacijama. Sada vas želim još jednom pozdraviti i poželjeti uspješan rad. Poštovane dame i gospodo, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas ispred Direkcije za razvoj malih i srednjih preduzeća i poželjeti dobrodošlicu na današnji događaj koji neće biti po karakteru kao prethodnih godina, već će biti više informativno-konferencijskog karaktera. Naime, Direkcija za razvoj malih i srednjih preduzeća kao suorganizator i partner sajma proteklih nekoliko godina, imajući u vidu globalnu finansijsku krizu koja je pogodila sektor malih i srednjih preduzeća, preorijentisala je koncept ovogodišnjeg sajma jer smo smatrali da se ove godine treba predstaviti bankarski sektor i predstaviti svoju ponudu za prevazilaženje problema u privredi. Prvo, naravno, želim sve da vas pozdravim ispred Investicionog razvojnog fonda, iz svoje lično ime. Kao što je, učešće fonda u kreditu može biti 200.000 eura, grace period 12 mjeseci, rok otplate 48 mjeseci, tako da imamo 60 mjeseci na potpuno autonomnu pravo i mogućnost da odlučuje o kamatnoj stopi na svoj dio sredstava. Poljoprivredna proizvodnja 100.000 eura, grace period 18 mjeseci, rok otplate 48 mjeseci i kamatna stopa 5,25%, malo se diferencirano slični su uslovi s tim što ima malo smanjenje iznos kredita za usluge, znači 150.000. Poslovnoj banci koja bi imala obavezu da pod određenim uslovima ta sredstva plasira malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima. Što se tiče ove kreditne linije, znači maksimalni iznos sredstava po korisniku 150.000 eura, kamata prema krajnjem korisniku na ponudu, pa sam osigurao mjesecu kreditnu liniju za te početnike u biznisu. Vidjet ćemo koji su uslovi koje imaju preduzeće poslednjih godina, naročito u posljednjoj godini. Djelatnosti koje finansiramo kroz direktno 7 mjeseci i kamatna stopa 6% godišnje. Kreditna linija koju sam pomenuo za startup preduzeća koja je aktualna od septembra mjeseca, zaboravio da kažem kod direktnih kredita da je njihova namjera prije svega kupovina osnovnih sredstava, dakle dugoročni kredit za kupovinu osnovnih sredstava, samo se kod startup kreditne linije otvorili mogućnost. S tim što moram da kažem da je naš naglasak na prethodnim kreditnim linijama, a ne na ovoj. Dakle, misija Investicionog fonda je prije svega da pomogne malim i srednjim preduzećima posebne stimulacije. Obzirom na stepen razvoja Severnog regiona, projekat koji se izvodi u opštini Severnog regiona, projekat obzirom na nisu i projekti inovativnog karaktera koji mora biti veoma malo u Crnoj Gori, imaju pravo na stimulacije, znači imaju mogućnost, odnosno preko fonda, oni su dobili 1,65 miliona za ovih 39 projekata. 34 projekta su realizovana posredstvom banaka, 5 direktna mjesta. Obzirom da je stepen ovih 14 kreditnih projekata prilično odmakao, odobrit ćemo 9 direktnih aranžmana i 5 kredita. Hvala. Zahvaljujem Nemanji Nikoliću, a sada su na redu prezentacije ponude poslovnih banaka. Pozivam predstavnika Atlas Banke. Se zahvalim što ste došli i ja ću držati jednu kratku prezentaciju vezanu za ono što Atlas Banka radi, a što ima veze sa mlađi do 5, najčešće 3 godine. Kamatne stope se kreću od 12 do 14%, s tim što naravno uvijek postoji mogućnost izuzetaka, sve zavisi od toga koje preduzeće.